Opštine Beočin i Šid nastavljaju saradnju na polju efikasnijeg upravljanja opštinskom imovinom u okviru programa Exchange 5. Moglo se čuti na konferenciji za novinare koja je održana u svečanoj sali opštine Beočin. Projekat vredan 166.089 evra finansira Evropska unija sa 149.480 evra, a učešće opština iznosit će 16.608 evra. Prisutne je u ime domaćina pozdravio predsjednik opštine Beočin Mitar Milinković. Maja Gudurić, članica opštinskog veća u Beočinu, istakla je da će, pored popisa nepokretnosti u njihovoj opštini, biti popisano i 2,5 km toplovoda i 7,5 km vodovodne mreže. Ja se nadam da će u ovom periodu, koliko traje projekat, a on je 15 mjeseci, sve aktivnosti koje su zacrtane biti ispunjene u rokovima i da ćemo na kraju biti zadovoljni ne samo mi koji taj projekat nosimo, nego i građani, a samim tim da ćemo i opravdati sve ono što je uloženo, a i s druge strane u nekom narednom periodu možda konkurisati i za nastavak ili za neke nove projekte i sredstava Evropske unije. Dobro, su pomenuti i neki objekti koji ih faktički nema, ali je opština zadužena sa njima, ali možete da nam navedete bar neki primjer iz opštine Šid? Pa ja ne bi sad baš nabrajao konkretne objekte, ali u pitanju je da smo mi prilikom kažem Exchange 4 utvrdili na terenu da takvih objekata ima. Prevashodno su to u pitanju neki, da tako kažem, objekti koji su nekad služili za stanovanje ili možda za neke poslovne svrhe, ali kažem, njihovo stanje u kakvom se sada nalaze je zaista tako da se više ne mogu smatrati niti objektima, a s druge strane, kažem, zaista je apsurdno da ih onda kao takve vodimo, a pogotovo da im sutra utvrđujemo neku imovinsku vrednost, bilo da je ona tržišta, bilo da je knjigovodstvena. U realizaciju projekta Imovina lokalne samouprave, važna karika lokalnog ekonomskog razvoja faza 2, uključeno je i Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave u saradnji sa Stalnom konferencijom gradova i opština kao implementacionim partnerom. A najzaslužniji za to što je odobren projekat i dobijena sredstva je Centar za ravnomerni regionalni razvoj Centrir. Mi smo kroz prvu fazu uspostavili osnovnu evidenciju opštinske imovine u ove dve opštine i one su upisale pravo javne svojine, a sada zaista idemo korak unapred. To će između ostalog podrazumevati popis objekata na terenu, procenu vrednosti tih objekata, zatim utvrđivanje faktičkog stanja, dakle u kakvom su stanju ti objekti i ažuriranje opštinskih baza opštinskoj imovini. Nakon toga ćemo raditi na pripremi projektno-tehničke dokumentacije za ozakonjenje bespravno sagrađenih objekata javne namene. U obe ove opštine ima dosta objekata kao što su recimo škole, domovi, kulture, predškolske ustanove koje nemaju adekvatnu dokumentaciju, tako da će kroz sam projekat biti izgrađena projektno-tehnička dokumentacija za 15 ovakvih objekata kako bi oni mogli da se ozakone. Radit ćemo između ostalog i na edukaciji lokalne službenika za upravljanje opštinskom imovinom i možda još jedna bitna stvar, a to je svakako usvajanje novih lokalnih odluka koje će se odnositi na regulisanje prava i obaveza između opštinskih uprava i njenih korisnika imovine, a to su lokalne institucije, ali ćemo doneti još jednu odluku koja će se između ostalog odnositi na postupak davanja stanova na korišćenje koji su u svojini opštine. Opšta ocena sa ove konferencije je da je briga o opštinskoj imovini u stvari briga o budućim generacijama.